Odluka o slanju tenkova Leopard Kijevu znači da se Nemačka faktički uključuje rat u Ukrajini, izjavio je za Sputnik šef Centra za strateške studije o bezbednosti i odbrani na Univerzitetu u Istanbulu, penzionisani brigadni general oružanih snaga Turske Fahri Erenel. Ti tenkovi su svojevremeni signal da Nemačka više ne insistira na mirovnim pregovorima. Berlin je u suštini potvrdio da je krenuo putem Sjedinjenih američkih država i da je zapravo ušao u rat. Zemlje NATO-a koje pružaju Ukrajini podršku isporukama oružja prema međunarodnom humanitarnom pravu potpadaju pod definiciju agresora, konstatovao je Erenel. On je podsjetio da je Zapad prvo isporučivao Ukrajini lako naoružanje, zatim je počeo da je snabdeva raketnim sistemima srednjeg dometa, a sada, pošto nisu postigli rezultat, počeli su da povećavaju kapacitete naoružanja i tehnike koju šalje Kijevu. Užurbanost prilikom donošenja odluka o isporuci tenkova, jer na Zapadu očekuju da Rusija proširi zonu vojne operacije, ocenjuje stručnjak. Kako je dodao, mirovne inicijative Turske su besmislene u očima Sjedinjenih američkih država. Sjedinjene američke države uopšte ne žele da se taj rat završi. Njima je u interesu da se Rusija maksimalno oslabi, istakao je Erenel. Komentarišući apel Ukrajine Turskoj da joj isporuči tenkove Leopard 2 iz svojih zaliha, Erenel je rekao da je siguran da Ankara neće slati tenkove. Ukoliko se proces obuke za upotrebu tenkova Leopard 2 bude odvijao u normalnom režimu, onda će u Ukrajini biti spremni da ih koriste u vojnim dejstvima najranije za 5-6 mjeseci, zaključuje Erenel.